Romi sebe nazivaju Rom, što u prevodu riječi znači čovjek. Nazivanje nekog ciganom podrazumijeva pokušaj vrijeđanja, to jeste kradljivac, lopov, čovjek u čije se poštene namjere sumnja. Romi su narod indijskog podkontinenta, njihova postojbina je Pendžad, koja se nalazi u sjeverozapadnom dijelu Indije. Početkom 14. vijeka Romi dolaze na Balkan, a početkom 16. vijeka se sele sve do Švedske i Škotske. U Crnoj Gori Romi žive od 14. vijeka, procjenjuje se da ih ima oko 20.000 i oni čine 3% našeg stanovništva. Romi su narod koji ima značajnu istoriju i kulturu. Oni su imali i još uvijek imaju veliki utjecaj u evoluciji flamengo muzike i plesa. Svjetski dan Roma se proslavlja od 8. aprila 1971. godine, kada su Romi prvi put na svjetskom kongresu u Londonu odlučili da krenu putevima brže emancipacije i napretka. Na tom kongresu su donešene odluke o himni Djelem Djelem i zastavi Roma. Romi su bili prinuđeni da se naseljavaju izvan naselja u kojima žive neromsko stanovništvo jer nisu prihvaćeni kao ravnopravni građani. Teško dolaze do zaposlenja pa samim tim i do mogućnosti da stvore bolje uslove življenja. Ipak postoje mali broj Roma koji su izgradili svoje kuće od čvrstog materijala i stvorili bolje uslove za život. Poljaština se ne može smatrati osobinom jednog naroda, već posljedicom ekstremnog siromaštva koja vlada u određenim romskim kućama bez osnovnih uslova za život. Izjave tipa Romi su prljavi nisu samo posljedice nepoznavanja romske zajednice, već i netolerancije koja se ogleda u jeziku jedne nacije. Istina je da su Romi nezaposleni, ali to i ne podrazumijeva da su oni lijeni. Stanje opšte nezaposlenosti se često kroz prizmu netrpeljivosti i netoleranciji prema Romima tretira kao lenjost. Često se pogrešno čuje da Romi jedino što znaju da rade to je da sviraju i da pjevaju. Neobrazovanost Roma je posljedica društvene izolacije, siromaštva i tradicije koja se postepeno, ali sigurno mijenja. Sve više Roma završava školu i sve ih je više zainteresovano da se obrazuje. Veliki broj romskih roditelja želi da školuje svoju djecu jer izlaz iz bijede vide kroz obrazovanje. Obrazovanje se vidi kao šansa da se obezbijedi bolji život. Romska zajednica je vrlo tradicionalna i patrijarhalna sa strogim moralnim kodeksom. Svako odstupanje biva najstrožije osuđivano od ostatka zajednice. Romi i Romkinje ne lažu ni manje ni više od ostalih društvenih grupa u sličnim životnim uslovima. Ne gataju sve Romkinje, već samo pojedine žene često i zabave kao i neromkinje. Istina je danas da neke Romkinje koriste tu predrasudu kako bi zaradile za preživljavanje svojih porodica. Obzirom da ljudi iz većinske populacije u većini slučajeva vjeruju da Romkinje imaju čudne sposobnosti predviđanja i pogađanja sudbine, iako za to nemaju nikakve dokaze. Veliki broj ljudi većinske populacije na ovakav način plaše svoju djecu i samim tim usađuju negativno mišljenje, stav kao i strah od Roma. Naravno, u praksi se nikada nije desilo da Romi nekome odnose djecu. Tako da ne treba na ovakav način vaspitati djecu i širiti predrasude o drugim ljudima.